Psalm 135. Hvalite ime gospodnje, hvalite sluge gospodnje, koji stojite u domu gospodnjem u dvorima doma Boga našeg. Hvalite gospoda jer je dobar gospod, pojte imenu njegovom jer je slatko, jer je Jakova izobra sebi gospod Izraelja za dostojanje svoje. Jer poznah da je velik gospod i gospod naš svrh svih bogova. Šta god hoće, sve gospod čini na nebesima i na zemlji, u morima i u svim bezdanima. Izvodi oblake od kraja zemlje i munje čini usred dažda. Izvodi vetar iz staja njegovih. On pobi prvence u misiru od čoveka do živinčeta. Pokaza znake i čudesa usred tebe. Misire na faraoni na svim slugama njegovim. Pobi narode velike, izgubi careve jake. Siona, cara Amorejskog i Oga, cara Vazanskog. I sva carstva Hananska, i dade zemlju njihovu i dostojanje u dostojanje Izraelju, narodu svom. Gospode, ime je Tvoje večno, Gospode, spomen je Tvoj od kolena do kolena. Ja će suditi Gospod narodu svom i na sluge svoje smilovaće se. I doveli su neznabožačko srebro i zlato, delo ruku čovečijih. Usta imaju, a ne govore, oči imaju, a ne vide, uši imaju i ne čuju, niti imaju dihanja u ustima njihovim. Kakvi su oni, onakvi su i oni koji ih grade, svi koji se uzdaju u njih. Dome Izraeljev, blagosilje gospoda, dome Aranov, blagosilje gospoda, dome Levije, blagosilje gospoda, koji se bojite, bojite gospoda, blagosiljete gospoda, blagosloven gospod na Sijanu koji živi u Jerusalimu. Haleluja.